kanzeli, visokno služenje, sve gordost nego je pluniš preko deteta, tako formalno pluniš preko deteta i služiš svemu Bogu, tako radiš na drugu, znači pokazano se zabava i kažeš sjedinjujem se sa Hristom i verujem u njega kao cara i Boga. Kreni se sada ono. Verujem u jednoga Boga Oca, Stvoritelja Tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. I jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jednorodnog od Oca rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga, istinitog Boga, istinitog rođenog, nestvornog, neslušnog sa Otcem, kroz koga je sve postalo. Zajedno slavi koji govore posle proroka i do svetu vaseljenstvo, i apostolsku crkvu spovedajno krštenje zapuštaj grehova, čeka vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Blagoslovi mene, prosti greh moj, ti koji opraštaš onima koji se kaju, očiti moje tele i dušu, svetu božanskom selu tvoje nevidljivo, da ne bi properici drugima slobodu od greha, dajući kroz istinu veru bio sam kao sluga greha, lišen i iskazano čovjekoljublja tvog. O Gospode, jedini blagi čovjekoljublji, daj da se ne sramotim, nego i pošli sila ozgoji da izvršimo ovu veliku i uzgoju koji prosvećuje, svećuje svakog čovjeka koji dolazi na svet, sada i u veku vekova. Amin.